Cvijanović, sudbina Bosne i Hercegovine zavisi od bošnjačke politike. U Srpskoj 393 slučaja virusa korona preminulo 11 osoba. Izuzetno uspješna zimska turistička sezona u Trebinju. Fudbaleri Leotara počeli sa pripremama. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je u intervju u Srni da sudbina Bosne i Hercegovine najviše zavisi od ponašanja bošnjačkih političkih predstavnika i njihove politike. Na pitanje može li se naći rješenje za Bosnu i Hercegovinu, predsjednica Srpske Željka Cvijanović istakla je da što se nje tiče može. Sudbina te zemlje najviše zavisi od ponašanja bošnjačke politike. Ako je to odsustvo dijaloga ili stalna mržnja kojom nas zasipaju, uzurpacija zajedničkih institucija ili nasilna centralizacija, onda ja ne vidim da tu ima neke šanse. U suprotnom, vidim i vjerujem da je moguće onda kada niko nikoga ne bude maltretirao, vrijeđao i nametao svoju volju. Vjerujem da Srbi, Hrvati, Bošnjaci i svi drugi građani mogu imati dobar zajednički život, a pretpostavka za to je prvo iskren dijalog, jer dogovor kuću gradi, a ne sila niti mržnja, naglasila je predsjednica Srpske. S obzirom na činjenicu da su iz Sarajeva ponovo stigle brojna negativna reagovanja na obilježavanje Dana Republike, posebno na svečani defile pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, predsjednica Srpske je podsjetila da se taj defile organizuje već godinama, sastavni je dio svečanosti i nešto što građani Republike Srpske najviše iščekuju. Prema broju okupljenih ljudi jasno se vidi kakav je odnos građana. Niti se time ko provocira, niti se kome prijeti, kako to komentarišu u Sarajevu. Mi smo ponosni što je naša policija danas bolje opremljena i ima daleko bolje uslove za rad nego ranije. Valjda tome teže sve policije svijeta, a mi ne možemo biti izuzetak samo zato što se to ne sviđa političkom Sarajevu ili zato što oni misle da policiju treba centralizovati da bi bila pod kontrolom upravo tog Sarajeva, naglasila je Cvijanović. Na pitanje kako komentariše tvrdnje pojedinih bošnjačkih političara da zbog svečanog defilea pripadnika MUP-a Republike Srpske Bošnjaci ne mogu mirno da spavaju, Cvijanović je odgovorila da je to čisti bezobrazluk koji služi dizanju tenzija. Pripadnici MUP-a su imali defile u funkciji proslave Dana Republike. Isti ti pripadnici MUP-a su svakog svog radnog dana u funkciji zaštite građana Republike Srpske i njihove imovine, a to znači i Bošnjaka koji ovdje žive i njihove imovine. I nikada niko u MUP-u ili drugim institucijama Republike Srpske nije u tom pogledu pravio bilo kakvu razliku, niti će je praviti, niti je smije praviti, pojasnila je Cvijanović. Ona je poručila da ni Bošnjaci, ni Hrvati, ni bilo koja nacionalna manjina ne treba da brine, jer su svi oni ravnopravni građani Republike Srpske, bez obzira na vjeru, naciju ili bilo koje drugo opredjeljenje, i to je imperativ. Što se tiče incidenata i provokacija koji su tokom praznika zabilježeni protiv lica nesrpske nacionalnosti, predsjednica Republike je rekla da počinioce treba sankcionisati u skladu sa zakonom. Na konstataciju da je jedna od najradikalnijih reagovanja iza Sarajeva bila izjava bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića, u kojoj je obilježavanje Dana Republike uporedio sa godišnjicom Kristalne noći, a učesnike svečanog defilea sa nacističkim odredima smrti i da li su to poruke suživota i tolerancije. Cvijanović je odgovorila da i takve treba sankcionisati, te da je to odvratna izjava i teška uvreda koju je izrekao očito nepopravljivo pravljivi ekstremista. Ona je konstatovala da je Džaferović čovjek mržnje, isključivosti i zla i ne može se od takvog očekivati nešto dobro. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Staša Košarac izjavio je da je zabrinjavajuća činjenica da izgradnja odlagališta za radioaktivni otpad
i istrošeno nuklearno gorivo na Trgovskoj gori nije bila tema razgovora zamjenika predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Bakira Izetbegovića na sastanku sa premijerom Hrvatske Andrejem Plenkovićem u Dubrovniku. Očigledno je da je Izetbegović iza sebi znanih razloga propustio priliku da na važnom sastanku ukaže na jedinstveni stav Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine o neprihvatljivosti namjere Hrvatske da u našem dvorištu gradi sporno odlagalište, poručio je Košarac. On je istakao da je nedopustiv, neprihvatljiv i jako zabrinjavajući propust koji zaslužuje oštru osudu domaće javnosti i činjenica da Izetbegović nijednom riječju nije pomenuo pitanje koje ugrožava zdravlje građana i životnu sredinu. Saopšteno je iz resornog ministarstva. Prema njegovim riječima dodatni problem predstavlja indolentnost ministra inostranih poslova Bisere Turković po ovom pitanju, pri čemu se u potpunosti oglušila o obavezujuće zaključke predsjedništva BiH, Savita ministara i koordinacionog tijela za Trgovsku goru. Umjesto da se ozbiljno posveti rješavanju konkretnih pitanja u interesu svih građana u Bosni i Hercegovini i omogući domaćim ekspertima da paralelno sa hrvatskim kolegama rade na terenu na Trgovskoj gori, Izetbegovićeva stranačka koleginica Turkovićeva piše nesuvisle protestne note Srbiji, Rusiji i Kini zbog prisustva njihovih ambasadora i predstavnika na obilježavanju 9. januara, Dana Republike Srpske, naglasio je Košarac. On je dodao da takav odnos Turkovićeve otežava rad i ugrožava napore predstavnika nadležnih institucija na svim nivoima vlasti u BiH u sprječavanju susjedne zemlje da izgradi sporno odlagalište na Trgovskoj gori. Ministar inostranih poslova treba da zna da prisustvo ambasadora i predstavnika Srbije, Rusije i Kine veličanstvenoj proslavi Dana Republike Srpske ne ugrožava nikoga, dok potencijalno odlagalište na Trgovskoj gori predstavlja ozbiljnu prijetnju životu 250.000 ljudi u opštinama u slivu rijeke Une. Ali Turkovićeva kontinuirano zatvara oči pred tim problemom i nikada se nije udostojila da napiše protestnu notu Hrvatskoj u vezi sa Trgovskom gorom, istakao je Košarac. On je naglasio da su za razliku od političkih predstavnika iz Federacije zvaničnice Republike Srpske maksimalno posvećeni i rade na tome da se na temelju argumenata i stručnih analiza spriječi izgradnja odlagališta u neposrednoj blizini granice Hrvatske sa Republikom Srpskom i BiH. Javnost u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine nije zapamtila ni jedan javno izrečen stav političkih predstavnika iz Federacije, poput članova predsjedništva BiH, Šefika Džaferovića ili Željka Komšića, o protivljenju izgradnje odlagališta na Trgovskoj gori. Sa druge strane, Republika Srpska ima proaktivnu ulogu u rješavanju ovog problema, rekao je Košarac. On ističe da o tome svjedoče zalaganja srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika, predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović, srpskih članova u Savitu ministara, kao i institucija Republike Srpske. Nećemo odustati od ovog slučaja jer prioritetno štitimo zdravlje naših građana i životnu sredinu, poručio je Košarac. S tim u vezi on je dodao da postoji saglasnost i spremnost predsjedavajućeg Savita ministara Zorana Tegeltije da se iznađe rješenje za finansiranje rada ekspertskog tima, na čiju je inicijativu izrađen prijedlog potrebnih financijskih sredstava. Košarac je naglasio da očigledno ignorisanje pitanja izgradnje spornog odlagališta na Trgovskoj gori od pojedinih bošnjačkih predstavnika institucija na nivou BiH treba da bude meta domaćih dežurnih kritičara, umjesto što u javnost iznose neargumentovane tvrdnje na račun onih koji su posvećeni rješavanju ove problematike. Krajnje je vrijeme da sateliti određenih političkih partija, čiji lideri nisu ništa preduzeli po ovom pitanju kada su imali priliku za to, prestanu da politizuju slučaj Trgovske gore i uključe se u zajedničku borbu protiv izgradnje spornog odlagališta, jer je to zakonska i moralna obaveza prema našim građanima, poručuje Košarac. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović izjavio je danas u Mostaru da je sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem u Dubrovniku dogovorio da pokušaju zaustaviti projekat Gornji horizonti.
Saglasili smo se u vezi sa korištenjem voda za hidroelektranu Dabar, odnosno Gornje horizonte, gdje se preusmjerava nevjerovatnih 5 ili 6 milijardi kubnih vode godišnje iz sliva Neretve u sliva Trebišnjice, kazao je Izetbegović. On je kazao da postoji konvencija koja odnosi na zaštitu okoline, koja ne dozvoljava da se bez dogovora u Bosni i Hercegovini i bez dogovora sa susjednim zemljama grade objekti poput hidroelektrane Dabar i preusmjeravaju vode. Radi se o 5 ili 6 milijardi kubnih vode godišnje i to bi u potpunosti izmijenilo ekološki sistem u Hercegovini. Tu imamo Hrvatsku uz sebe da se to ne uradi. Oni bi banalno preusmjerili vode u Dubrovačku rijeku, tamo bi se sručile te količine čiste pitke vode, koja sada kroz Popovo polje do Opuzena nahrani i biljke i sav život koji zavisi od vode, močvare, ptice, ali i ljude. Možemo zaustaviti taj projekat, kazao je Izetbegović, odgovarajući na pitanje novinara zašto bi zaustavljali projekat Gornji horizonti. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Ilija Taminđija reagovao je juče na navode iz Hrvatske na temu projekta Gornji horizonti. On je naveo da svaki uspjeh Republike Srpske nekoga ne žulja, pa tako i izgradnja hidroelektrane Dabar i aerodroma u Trebinju. Taminđija je naveo da je riječ o provokacijama i neosnovanim optužbama, te da je projekat hidroelektrane Dabar upravo zbog ekologije tapkao u mjestu 3 godine, ali da na kraju ni sud Bosne i Hercegovine nije mogao da nađe zamjerku i neregularnost kada je riječ o ekološkoj dozvoli. Zadnji dan 2021. godine potpisan je ugovor o izgradnji i finansiranju hidroelektrane Dabar. Novi virus korona potvrđen je kod 393 osobe, a izvršeno je testiranje 763 laboratorijska uzorka. Radi se o 167 muškaraca i 226 žena, od kojih su 83 mlađe, 261 srednje i 49 starije životne dobi. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 11 smrtnih slučajeva. Radi se o 10 muškaraca i jednoj ženi srednje i starije životne dobi, od kojih su 4 osobe iz Banja Luke i po jedna osoba iz Gradiške, Istočne Iliđe, Kozarske Dubice, Milića, Mrkonjić Grada, Prijedora i Prnjavora. Turistička sezona ove zime u Trebinju bila je izuzetno uspješna. Najjužniji grad Srpske bio je prepun gostiju sa svih strana, a kapaciteti su bili skroz popunjeni. Trebinje za novogodišnje praznike bilo preplavljeno gostima. To su uglavnom gosti iz Bosne i Hercegovine, Srbije i susjednih zemalja, Crne Gore i Hrvatske. Prema procjenama, svi smještajni kapaciteti su bili popunjeni. Naše procjene da je bilo, što se tiče registrovanih, moram reći neregistrovanih nekih posjeta i ka bookingu i sa podacima sa terena, da je bilo oko nekih 7000 prema nezvaničnim naravno podacima o štiče noćenja, što nam govori da su novogodišnji praznici u Trebinju prošli izuzetno dobro. Trebinski biser, grad sunca, po svemu sudeći radi punim kapacitetom bez obzira da li je ljetna ili zimska sezona. Mi smo prezadovoljni posjetom za novogodišnje praznike, naši svi kapaciteti su bili u punom obimu popunjeni, većinom su gosti bili iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije i mahom iz Crne Gore. Po prvi put je zabilježeno da trebinske turističke organizacije nisu imale posla bez obzira na posjećenost. Kažu nam da su turističke agencije van Trebinja direktno dogovarali smještaj sa hotelijerima. Kada su u pitanju ti neki grupni dolasci, moramo da kažemo da su to agencije same, agencije iz Srbije prvenstveno, znači koje su dolazile, same su rezervisale smještaj u hotelima, tako da preko nas je bilo, znači, u stvari više individualaca koji su individualno rezervisali smještaj, da li u hotelima ili nekim privatnim apartmanima. Rezervacije preko trebinskih agencija su uvijek povoljnije sa cijenama. Postavlja se pitanje, da li turizam postaje vodeća privredna grana u gradu na Trebišnjici? Pa dobro, svakako da ne možemo reći da postaje vodeća, ali apsolutno da pretenduje to bude u nekom doglednom periodu. I gradska uprava i turistička organizacija, naravno svi činioci turističkog života Trebinju rade na tome, tako se nadamo da će u nekom doglednom periodu svi ostati veoma, veoma značajni benefit turizma. Ako se po jutru dan poznaju turistički radnici Trebinja, vjeruju da će ovo biti još jedna uspješna turistička sezona.
Obavještavaju se potrošači električne energije koji se napajaju preko dalekovoda Zubci, Prašišta, Skoznik, Javor, Jablan, Dopod, Štirovnik i Zubačke rupe da će zbog radova koje izvodi Elektrotrebinje doći do prekida napajanja električnom energijom dana 12. januara u vremenu od 9 do 13 časova. Mole se potrošači da imaju razumijevanja za navedeno beznaponsko stanje. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Na COVID odjeljenju Trebinjske bolnice hospitalizovano je 12 pacijenata, od čega su 4 u izolacionom bloku i čekaju potvrdu testa. 8 pacijenata je iz Trebinja, 2 iz Berkovića i 2 iz Gacka. 11 ih je na kiseoniku, a 5 pacijenata je starije od 70 godina. U posljednja 24 časa primljena su 2 pacijenta, a otpušteno 5. Najmlađi hospitalizovan je muškarac iz Trebinja, 1981. godište, i prima kiseoniku terapiju. Zamjenik načelnika opštine Nevesinje Bogdan Botić upriličio je danas prijem za učenike generacije u osnovnoj i srednjoj školi Ivu Milanović i Danila Cvjetića. Čestitajući učenicima na vrijednom školskom priznanju, uručio im je i prigodne poklone. Nije mala stvar biti najbolji u odjeljenju, a pogotovo u generaciji, tako da ste vi veliki ponos kako škole, tako i Nevesinja, istakao je Botić. Poželio im je uspjeh u daljem školovanju, u nadi da će nakon završenih studija da se vrate u svoj zavičaj. Na putnom pravcu Gacko-Foča između Čemerna i Tjentišta došlo je do zastoja u saobraćaju zbog kolone šlepera i kamiona koje stoje u jednoj traci. Na vozače se apeluje da voze sa posebnim oprezom na ovoj dionici. U koloni je više od 15 teretnih vozila. Klizalište za djecu prvi put je otvoreno u Foči, već na samom otvaranju pokazalo se da će to biti prvorazredni doživljaj za mališane. Na trgu Kralja Petra klizalište je otpočelo svoj 12-dnevni rad uz atraktivan i za ushićenu djecu nezaboravan program koji su priredili zabavljači iz Novog Sada, akrobate sa vatrom, razigrane vile i džinovski roboti. Lokalna uprava je klizalištem obogatila manifestaciju Zima u Foči. Klizalište će raditi do 31. januara, a radno vrijeme je od 11 časova do 22 časa. Patrijarh srpski Porfir je pozitivan na virus korona i predstojeće dane će provesti na kućnom liječenju. Objavljeno je na internet stranici Srpske pravoslavne crkve. U saopštenju se dodaje da patrijarh Porfir ima veoma blage simptome virusne infekcije. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković bit će prvi nosilac na Australian Openu, saopštili su organizatori. Prvi Grand Slam sezone počinje 17. januara, a organizatori su danas zvanično potvrdili po 32 igrača nosioca u obje konkurencije. Iza srpskog tenisera slijede Danil Medvedev iz Rusije, Aleksandar Zverev iz Njemačke, Stefanos Tsitsipas iz Grčke, Andrej Rubljov iz Rusije, a šesti nosilac je Rafael Nadal, Španija. Zvaničan žrijeb za Australian Open je zakazan za 13. januar. Fudbaleri Leotara počeli su sa pripremama za proljećni dio prvenstva u MTL Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Novi stručni štab je na stadionu u Policama obavio prozivku, a prvi trening je odrađen u gradu Sunca, gdje će biti obavljene kompletne pripreme. Fudbaleri Leotara počeli su pripreme za proljećni dio prvenstva u MTL Premier Ligi BiH. Novi stručni štab na čelu sa Miodragom Bodirogom je na stadionu u Policama obavio prozivku, a prvi trening je odrađen popodne u gradu Sunca, gdje su obavljene prve, dakle, pripreme, prvi trening, a izgleda po svojoj prilici tu će biti obavljene i kompletne pripreme. Ispred rukovodstva kluba fudbalerima su se obratili predsjednik upravnog odbora Gordan Mišević i sportski direktor Željko Radović, koji su igračima predstavili novi stručni štab, ali i podijelili očekivanja od stručnog štaba igračkog kadra u narednom periodu, a to je opstanak u najvišem rangu. Cilj je opstanak u Premier Ligi. Želje, pa opet opstanak u Premier Ligi. Jel? A kadar, pa evo i u prethodnim kolegama, vašim kolegama sam dao izjavu da je imenovanje
mene za šefa stručnog štaba, od mene tražilo i očitanje po pitanju trenera stručnom štabu i igračkog kadra. Ja sam to uradio, sa mnom su treneri Damjan Ratković i Darko Jegdić. Od igračkog kadra tu je ostalo nekih 17-18 igrača, nekolicini smo se zahvalili, to je moja odluka, smatram da su dali dovoljno, da ne mogu više, da moramo tražiti neke druge igrače koji mogu podići i leotar i igru na veći nivo, pregovaramo, razgovaramo, tu je već par igrača u Trebinju, doće nekih mlađih igrača na probu, ja se iskreno nadam da ćemo doći do cilja. Pa da nisam ovdje ne bih ni vjerovao, jel? Samim tim što sam ovdje vjerujem i gotovo da sam siguran da ćemo ga ispuniti. Koliko vas znam, bit će rad, red i disciplina. Pa, bez toga nema ništa. Iskreno, bez toga nema ništa. Ja se nadam da će igrači prihvatiti, ja ću se truditi, da će se od sebe i ja i stručni štab, a siguran sam će tako raditi igrači. Kao što ste čuli, leotar će kompletne pripreme obaviti u Trebinju. Planirane su i prijateljske utakmice, za sada se znaju protivnici, to su u budućnosti iz Podgorice, Bokelj, Tomislav, a generalna proba je protiv Zrinskog na Policama, 7 dana pred početak prvenstva. U pozorišnoj sali Kulturnog centra Trebinje sutra će biti odigrana humanitarna predstava Novogodišnja zavrzlama. Naše najmlađe sugrađane obradovaće i nasmijeti Vedrana Jokanović, Igor Svrdlin i Darko Kurtović. Sav prihod od prodatih ulaznica bit će uplaćen na račun Fondacije Sveti Vukašin. Početak predstave je u 11 časova. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Na jugu Hercegovine uglavnom suvo, sunčano i vjetrovito. Uveče i tokom noći prestanak padavina. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Na jugu sa jakim udarima, posebno na planinama. Maksimalna temperatura vazduha od minus 2 do 3, na jugu do 9 stepeni. Tokom večeri i noći novo zahlađenje. Sutra jutro oblačno u centralnim i istočnim krajevima, suvo i veoma hladno sa umjerenim mrazem. Na jugu i sjeveru vedro. Lokalno će biti uslova za maglu oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana smanjenje oblačnosti te će preovladavati sunčano i hladno vrijeme. Tokom večeri vedro uz pad temperature. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, na jugu umjereno do jaka bura. Minimalna temperatura vazduha od minus 8 do minus 2, u višim predjelima od minus 11, na jugu do 2 stepena. Maksimalna dnevna do 7 stepeni. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije.